Umjesto zatvorske kazne od 3 mjeseca, osuđenik iz Modriče na osnovu odluke Osnovnog suda u Doboju kaznu izvršava radom u javnom interesu u dobojskom komunalnom preduzeću. To je prvi primjer alternativne mjere izvršenja zatvorske kazne propisane Krivičnim zakonom Republike Srpske. To su uglavnom kazne do godinu dana koje su kazne za lakša krivična djela, odnosno za lica koja nisu, znači, prije toga kažnjavana i koje nisu kažnjavana za neka teža krivična djela. Uglavnom se radi, znači, o lakšim krivičnim djelima, saobraćaj i tako slično. Rad u javnom interesu ne može biti kraći od 60, niti duži od 360 sati, a određuje se za period od mjesec do najduže 6 mjeseci. Licima osuđenim za lakša krivična djela omogućen je tako, navode u ministarstvu, prigodan rad izvršenja kazne. Dobrobit ima i društvena zajednica. Jedna od ustanova sa kojom je potpisan ugovor o izvršenju mjera rada u javnom interesu je i Centar za razvoj poljoprivrede i sela Banja Luka. Mi smo procijenili da imamo interes iz razloga što poslom koji se bavimo, pogotovo na razvojno edukativnom centru Manjača, gdje imamo ozbiljnu poljoprivrednu proizvodnju i u biljnu i u animalnoj proizvodnji, gdje se ta proizvodnja dešava u vremenskim periodima kad su kampanje tipa, ne znam, sjetvenih radova, kampanje oranja, torenja naših gore pašnjaka i mnoge druge stvari, tad nam se s vremena vrijeme ukaže potreba ili nedostatak radnika. Zahtjev za zamjenu zatvorske kazne mjerom rada u javnom interesu podnosi osuđeno lice koje ispunjava uslove, a odluku donosi sud. Nova praksa, smatra naš sagovornik, ima višestruki značaj. Svako osuđeno lice košta budžet određene države, što bi mi žargonski rekli, oni imaju puni pansion u kaznom popravnim zavodima i ovo je preuzeto iz evropske prakse i u određenom dijelom, kao što ste rekli, imaju potpisane ugovore da se može izvršiti kompenzacija, da oni rade u opštem interesu i da taj dio izdržavanja kazne, dakle i društvo i država ima koristi. Rad u javnom interesu ne može se obavljati u privatnom preduzeću. Uglavnom su to komunalna preduzeća, humanitarne organizacije, zdravstvene ustanove. Poslovi koje osuđenici obavljaju ne smiju vrijeđati ljudsko dostojanstvo i ne smiju za posljedicu imati sticanje dobiti.